Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qala fi kitabihi al-karim wa ta'awanu 'ala al-birri wa taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wa al-udwan wa taqullah inna allaha shadidu al-iqab. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa sanadana wa mawlana muhammadan abduhu wa habibuhu wa rasuluhu. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا إيمان من لا إيمانة له صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam neka je na sve Božje poslanike, posebno među njima na Muhammeda, Mustafu sallallahu alaihi ve sellem, njegovu porodicu, ashabe i sve one koji su vjeru nosili u srcu nosili kroz povijest i sve one koji će vjeru nositi do sudnjega dana. Selam, spas i mir neka je na naše šehide bosanske. Draga i poštovana braću, mi znamo, slušali smo da je objava Kur'ana časnog trajala 23 godine. 13 godina u Meki i 10 godina u Medini. Većina ajeta objavljenih u Meki počinju sa ja ejuhen nas, o ljudi. To je proces bio izgradnje čovjeka i u srcu tog čovjeka izgradnje vjere. Većina ajeta objavljenih u Medini počinju sa ja ejuhel ladina amenu, o vjernici. Dakle, to je već proces kada su ljudi zaokružili ovu prvu dimenziju i onda su razumjeli vjeru. Taj proces, ponavljam, je trajao 23 godine. Svemoćni Allah Đelešanuhu mogao ga je učiniti kraćim. Nije. S obzirom da nije, kao i sve ostalo, to nam je i pouka i poruka. Muhammed alejselam kaže: Innama bu'ithtu li utemmime makarime l'ahlak.
Poslan sam da usavršim moral kod ljudi. Dakle, proces izgradnje morala, proces izgradnje vjere. Ebu Hanife je spominjao, bolje je da te neko vjeri poduči, nego da na stotine knjiga pročitaš ili da znanje iz knjiga crpiš. Zato je ta važna izgradnja čovjeka. Šta je s nama danas, braćo? Gdje smo mi danas? Nikada se u Bosni i Hercegovini nije više knjiga štampalo o vjeri. Nikada se o vjeri više nije govorilo. Da li mi tu vjeru razumijemo? Da li se ponašamo u skladu sa onim što znamo? Efetu'minune bi ba'dil kitabi wa tekfurune bi ba'd. Zar ćete jedan dio knjige vjerovati, a drugi nećete? Ne može se vjera prilagođavati nama. Vjera je univerzalno dobro. Ne možeš birati ono što ti odgovara pa u životu primijeniti, a ono nešto drugo ko ti po svom nahođenju ti ćeš kao po svom razumijevanju vjere postupiti. Ako razumijemo vjeru, braću, šta je onda sa našim ponašanjem? Ovih dana malo sam saznao, raspitivao se za neke stvari ovdje kod nas, pa sam saznao poražavajuće podatke. Braćo moja, mnoga djeca, kćerke i sinovi su okrenuli leđa vlastitim roditeljima. Čuo sam za slučaj, sinovi rade vani. Smjestili babu i mater u dom. Za 7 dana oboje na ahiret preselili. Nemojte roditeljima leđa okrećati. Vjerujte mi da je puno porodica koje tako postupaju. Kada babo ili mati oboli, onda im pola familije ili više leđa okrene. Saznao sam za slučaj, dakle ne govorim ništa, naravno neću spominjati imena. Saznao sam za slučaj gdje sin i snaha i njihova djeca bdiju nad babom i materom koji su nepokretni 1 godinu. I kaže sin svome bratu koji je došao iz Njemačke, gdje ti ovih 7 dana pripazi na babu i mater da ja neke svoje poslove obavim? Ne mogu jer ja sam planirao godišnji odmor. Ne može se tako s babom i materom. Jel mi razumijemo vjeru? Poznajem ljude, braća, koji kad na izgled gledaš, do u najsitnije detalje vjeru primjenjuje. Ovamo ima bolesnog brata i sestru i ne gleda na njih. Je li to vjera? Šta ćemo sa onim hadisom poslanika, alejselam, koji kaže katiu rahmi finnar, onaj ko prekida rodbinske veze će u džehennem. Mora se pripaziti na tu rodbinu. Muhammed alejselam kaže pred smrt Erham, rodbina. Pazite na rodbinu. Šta se to s nama dešava da tako brzo odbacimo svoje najbliže? U kulturi Bošnjaka nije da babu i mater udob smjestiš. Zašto? Pogledajte statistike, ti ljudi koje smjestite udob, žive 8, 10 dana, 20 dana i preseli. A zašto? Zato što razumijevaju taj postupak na način da su odbačeni od porodice. U suštini to je tačno. Nemojmo se, braćo, vatrom igrati. Ja ejuhel ledina amenu ku enfusekum wa ehlikum nara. O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre,
وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَ Čije će gorivo biti ljudi i kamenje? Braćo moja, kogod je okrenuo leđa babi i materi, bio je ponižen još na ovom svijetu. Zašto? Pa zato što treba da se vidi ibret onima drugima. Muhammed alejhiselam je toliko govorio o komšiluku, kažu ashabi, mislili smo da će narediti da komšija komšiju nasljeđuje. Toliko je vodio računa o komšiluku. Šta je s našim komšijama? Pa pogledajte, molim vas, ljudi su posvađani. Ljudi su podijeljeni. Braća rođena ne govore zbog međe. Mi znamo onu izreku naših starih, u međi je šejtan. Nemojmo se s time igrati. Dakle, do te mjere ljudi idu da jednostavno za malo važne ili za nevažne stvari da se svađaju. U ovoj zemlji, braću, svaki šesti stanovnik je siromašan. Šta ćemo sa onim hadisom poslanika, alejselam, koji kaže pravi musliman ne smije zanoćiti sit, a njegov komšija gladan. Pa svaki šesti komšija tvoj je gladan čovječ. I moj. Znamo li za te ljude? Pola stanovnika Bosne i Hercegovine živi u siromaštvu. Pola stanovnika. To su statistike izrečene prije nekoliko dana povodom dana siromašnih. Ete murune nase bil birri. Wa tansawna anfusakum. Wa antum tatluna al-kitab. Afala taqilu. Pa zar ćete ljudima naređivati da dobro čine? A sebe zaboraviti. A vi Kur'an tumačite. Pa zašto ne razmislite? Šta se to sa nama dešava? Imamo vazova više nego ikad u povijesti. Gdje god okreneš kanal na internetu, nađeš vajza. Rezultat tih vazova je slab. Naše ponašanje pokazuje da je rezultat tih vazova slab. Gdje je problem? Mi govorimo o vjeri, ali vjeru ne živimo, braću. Vjera podrazumijeva cjelokupan život. U džamiji namaz obavljamo, ali smo mi muslimani kad izađemo iz džamije. Naš se islam vidi na našem licu. Fi vudžuhihim etheru sudžud, treba da se vidi na nama trag sećde. Treba na nama, braćo moja, da se vidi da mi znamo i razumijemo vjeru. Men yurid illahu bihi hayren yufakkihahu fid din. Kome Allah želi dobro, da mu da vjeru razumijemo. Pa moramo, ako vjeru razumijemo, onda je moramo primijeniti do najsitnije detalje. Mi krupne stvari zaboravljamo. Mi važne stvari ne činimo. A kažemo da smo muslimani. وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى Potpomažite se u dobročinstvu i bogobojaznosti. Posjećajte jedne druge na svijest o Bogu. Da Allah Dželešanuhu sve vidi, braćo moja. Nemojte se potpomagati u neprijateljstvu i u grijehu. Jer Allah žestoko kažnjava. Zato je vrlo važno da međuljudske odnose gradimo. Ne možemo govoriti o vjeri, a mrzimo onog do sebe što s njim radimo. Ne možemo govoriti o vjeri, a s komšijom ne govorimo. Ne možemo govoriti da smo pravi muslimani, a babu i mater ne poštujemo. Nismo nešto razumjeli, braćo. Nismo nešto razumjeli. Ebu Davud kaže, znao sam preko pola miliona hadisa na pamet. 4800 sam ih unio u sunen. Ali sam shvatio da 4 hadisa su dovoljna da bi čovjek bio pravi musliman. Inna mele amalu bin nijat.
da innema li kulimrin ma neva. Dijela se sude prema namjerama i čovjeku pripada ono što je naumio. Šta taj hadis znači? Pa znači da uvijek moraš imati čiste misli. Onaj čovjek u čijem srcu ima mržnje, nije dobar musliman. Mržnja i ljubav u istom srcu ne mogu stanovati, kaže Imam Gazali. Zato je važno, dakle, da volimo svoju braću. Da li mi svoju braću volimo? Da li razumijemo njihove tegobe? Da li uopće slušamo šta se dešava našoj braći? Ako smo muslimani, onda bismo morali. El halalu bejinun, wal haramu bejinun. Kaže, drugi hadis je, jasno je šta je haram i šta je halal. Niko se na sudnjem danu neće moći pravdati da nije znao šta je zabranjeno i šta je dozvoljeno. Neće niko. Između toga ima sumnjivi stvari, kaže poslanik, alejselam, čuvajte se ti sumnjivi stvari. To je drugi hadis. Treći hadis je terku mala ja'ni. Ostavi se onoga što nije za tebe. Nemoj bolan što mi kažemo u krajini svoj kruh jesti, a tuđu brigu voditi. Nemoj se baviti tuđim životima. Nemoj se baviti tuđim kućama, a u svojoj kući red nisi uspostavio. Lakše se je baviti, braćo, drugim čovjekom, nego samim sobom. A vjera podrazumijeva da se prvo sobom bavimo, pa onda s drugima. A iz nefseke sumen nas. Prvo vazi sebi, pa onda ljudima. Braćo moja, kroz našu se djecu vidi ko smo mi. Ako su ti djeca dobra, dobar si, ne boj se. Ali ako djeca nisu dobra, ako nešto sa njima nije u redu, razmisli čovječe. Ako babo laže, lagaće i dijete bola. Lagaće i dijete. Prenosi se na našu djecu to što mi radimo. Djeca se odgajaju 20 godina prije rođenja. Onakvi kakvi smo mi, bit će i naša djeca. I kroz njih se vidi naša ličnost. Zato, braćo, pripazite na djecu jer ćemo za njih odgovarati. Za njih ćemo odgovarati. Ostavi se onoga što nije za tebe, kaže poslanik. Nemoj se baviti onim što ne znaš. La imane men la emanete le. Nema vjere onaj ko ne izvržava obavezu. Nema vjere onaj ko preuzetu obavezu ne izvršava. Nema vjere onaj kome se ne može vjerovati. Pa braćo moje, razmislimo mi o sebi. Prije 100 godina kada musliman kaže ja sam musliman. Gotovo. Kada trguje s nekim i kaže ja sam musliman. Tu se priča završava, znači govori istinu. Šta danas znači kad kažeš ja sam musliman? Kad trguješ s nekim. Da li je ista vrijednost danas i prije 100 godina izgovorenih riječi? Nije, braćo. Uspjeli smo devalvirati sve što ima u ovoj zemlji. Čovjek vrijedi koliko vrijedi njegova riječ. Šta danas znači kad ti neko kaže dajem ti riječ? Šta znači? Prije, kad kaže dajem ti riječ, gotovo to. To znači glava neka ide, ali ja riječi ne dam. Danas, braćo, to ništa mnogima ne znači. Mnogi se i gospodarom kunu, a ništa mu riječ ne znači. Ne može tako. Ne može tako. I četvrti hadis, len je kunu mu'minu mu'minen, hatta yuhibbel hajre li ehihi kema yuhibbuhu li nefsihi. Pravi vjernik neće biti pravi vjernik dok ne bude želio svome bratu šta želi samom sebi. Jesmo li mi na tom stepenu? Ako jesmo, dobro je. A šta ako nismo? Braćo moja, bojim se da mnogi nisu. Zato krenimo od sebe. Može li čovjek biti bolji? Može. Smisao ovih hudbi jeste u tome
da svaki put kad izađemo iz džamije, izađemo kao bolji ljudi i bolji muslimani. Ne može loš čovjek biti dobar musliman. Ne može. Onda nešto nije razumio. Molim gospodara da vjeru razumijemo, braću. I da je u životu primjenjujemo. Hazreti Omer je bio sudija u Medini. U vrijeme Ebu Bekra. Nakon godinu dana daje ostavku. Pita ga Ebu Bekr, šta je? Je li imaš puno posla? Je li problem neki? Ma nije, kaže brat. Ovim ljudima sudija ne treba. Kadija ne treba. Oni se paze među sobom. Oni vode računa jedan o drugom. Ako neko nekuda ode, oni pitaju kud je otišao. Oni se toliko brinu jedni o drugima da stvarno im sudija ne treba. Takvi su bili braćo ashabi. To je ta zlatna generacija selefu saliha, ti dobrih sljedbenika poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Oni su vjeru živjeli. Oni su svaki ajet objavljeni primjenjivali u životu. I zato su bili drugačiji od nas. Molim Allaha Đelešanuhu da nam pomogne da budemo bolji ljudi i bolji muslimani. Amin.